ukupna investicija od 30 miliona bit će završena do kraja 2016. godine sa ukupnom realizacijom od oko 30 miliona eura. Zašto smo mi to uradili još pored svega onoga što sam rekao? Ta fabrika će biti jača, 40% i proizvodno, preko 50% i finansijski. A šta to znači? Znači da ćemo mi prošlogodišnji izvoz koji je bio 75 miliona dolara i profit od 7 miliona dolara pretvoriti u nekih 120 miliona dolara izvoza i profit 10 do 12 miliona dolara. To je naš vitalni, jedan od vitalnih poslovnih ciljeva. Šta to u prevodu znači? U prevodu znači da će nekoliko stotina ljudi još trebati to da radi. To je ono što je dobro za ovu našu lokalnu zajednicu i društvenu širu zajednicu. Šta su još efekti? Efekti su što će Prvi Partizan moći u budžet da uplati više sredstava, jer nama je, kao što znate, država većinski vlasnik,